Nakon velikih kritika javnosti opozicije na račun svesrpske deklaracije po kojoj 9. januar više nije dan Republike, vladajući u Srpskoj danima akcentuju njene pozitivne strane i pravdaju ovaj dokument koji bi na glasanju u Narodnu skupštinu trebao stići početkom jula. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić rekao je da u ovom dokumentu po prvi put jasno izražen zajednički stav Srpske i Srbije oko Kristijana Šmita. Ovo je javni dokument i stav Srbije o Šmitu je u deklaraciji. Zato je takva histerija. Jer nije isto s nekim pričati o nečemu iz odgovornosti zbog čega su primali Šmita na razgovore u Srbiji ili donijeti decidan politički stav koga će usvojiti Narodna skupština Republike Srpske i Narodna skupština Srbije koji kaže da nije legalno imenovan za visokog predstavnika. To je, da kažemo, razlog te histerije u federaciji. Jer je, ko zna da čita, vidio da je ovo bio šamar za Šmita iz Srbije. Ova tema bila je jedna od gorućih na sastanku ministara unutrašnjih poslova Srbije i Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Srpske Siniša Karan rekao je da deklaracija dodatno učvršćuje proslavljanje 9. januara, kome je bila potrebna svesrpska afirmacija zbog Ustavnog suda BiH i svih onih koji mrze Republiku Srpsku, zbog onih koji su htjeli da ukidaju ime Republike Srpske, zbog onih koji su ukidali njen grb i himnu. Ne mogu da shvatim da je neko izmislio laži da na laži gradi svoju politiku, da su samo pročitali, trebali bi aplaudirati tom članu deklaracije gdje je 9. januar nedvosmisleno, trajno i vječno dan Republike. Republika Srpska ima nekoliko konstitutivnih i državotvornih akata jer Srpska nije nastala jednokratno. Ona nije nastala samo 9. januara. Ona je nastala stvaranjem Skupštine Srpskog naroda u BiH kada su se srpski poslanici izdvojili iz Skupštine BiH i taj datum je državotvorni. Jedan od ključnih elemenata je i datum plebiscita kada su Srbi rekli s kim će i gdje da žive, odnosno kada su rekli da je Republika Srpska federalna jedinica Treće Jugoslavije. Razbijanje političke i psihološke barijere da Srbi nešto ne smiju kako se neko ne bi naljutio jedan je od benefita održavanja Svesrpskog sabora koji ulazi u anale srpske istorije, istakao je Dačić. Bilo je potrebno da se razbije politička i psihološka barijera, da se nešto ne smije kako se neko ne bi ljutio. Mogu da se organizuju bošnjački sabori, hrvatski sabori, da Albanci slave dan zastave, a da jedino nije moguće da srpski narod razmišlja o nekom obliku zajedničkog rada. Kada je riječ o rezoluciji o Srebrenici usvojenoj u UN-u, Dačić je istakao da nikada nije bilo sporno da se osuđuju svi zločini, ali da je istorijski nekorektno isticanje jednog takvog događaja kako bi odredio suštinu rata u BiH.